želim da istaknem zadovoljstvo što smo priveli kraju izgradnju stanova za izbjegličke porodice na koju se dugo čekalo. Ovom prilikom želim i da se zahvalim korisnicima stanova na velikom strpljenju. U godini kada obeležavamo jubilej 650 godina od osnivanja grada, podelit ćemo ključeve našim sugrađanima i prijateljima koji su ostali bez svojih domova i zajedno obeležiti nov početak i novu etapu u njihovim životima. Veliku zahvalnost za ovaj veliki projekat dugujemo svim partnerima u okviru RHP programa koji su u Kruševcu sprovodi od 2014. godine. Vrednost programa zajedno sa učešćem grada Kruševca je oko 2 miliona evra. Grad Kruševac je aktivno učestvovao u izgradnji obe zgrade. Za 60 stanova je uloženo oko 65 miliona dinara iz gradskog budžeta. Nadam se da ćemo nastaviti i produbiti našu saradnju, a sve u cilju stvaranja kvalitetnih životnih uslova za naše građane. Grad Kruševac je do sada učestvovao u svim komponentama stambenog zbrinjavanja i ostvario pravo na 50 stanova u zakup uz mogućnost kupovine, 10 stanova za socijalno stanovanje u zaštićenim uslovima, 3 montažne kuće, 5 seoskih kuća, 6 paketa građevinskog materijala. Događaji poput ovog dokazuju da je za sve nas rešavanje problema svakog našeg sugrađanina najveći prioritet i da je naša dužnost i obaveza da im pomognemo u savladavanju prepreka. Želimo da vi koji ste došli sa ratnih područja i ostavili svoje kuće ponovo stanete na svoje noge i da užasne iskustva iza rata ostanu iza vas.